Na današnjoj sednici Skupštine opštine Šid konstatovana je ostavka Dalibora Starovlasa na mesto člana u opštinskom veću. Novog člana opštinskog veća Branislava Sarića, informatičara i sportistu iz Batrovaca, predložio je predsednik opštine Šid Zoran Semenović, a on je nakon tajnog glasanja i izabran u ovo opštinsko telo. Predsednik opštine Šid Zoran Semenović je tokom svog obraćanja odbornicima i članovima veća izneo rezultate dosadašnjeg rada lokalne samouprave. Posebno se osvrnuo na loše komentare sa društvenih mreža koje su upućene sadašnjoj vlasti, navodeći šta sve prethodna vlast nije uradila. Predsednik je pomenuo i proces imunizacije koji je u našoj opštini u toku i dobro organizovan, tako da građani ne moraju da čekaju i u prostoru za vakcinaciju se zadržavaju svega 10 minuta. Svim kulturnim institucijama u gradu danas je data saglasnost na statute, a potom su im razmatrani programi rada i finansijski planovi za 2021. godinu. Kod usvajanja ovih programa jedino je Muzeju naivne umetnosti Ilijanum on vraćen na doradu jer su se odbornici tokom glasanja uzdržali. Tokom rasprave o programu poslovanja i finansijskom planu za 2021. godinu Galerije slika Sava Šumanović, odbornica i pokrajinska poslanica Dejana Krsmanović uputila je direktorici Vesni Burojević direktno pitanje kakav je njen stav po pitanju prenosa prava vlasništva nad Galerijom slika na Ministarstvo kulture Republike Srbije. Direktorica Burojević je u svom odgovoru između ostalog rekla da je ona lokal patriota i da se želja našeg čuvenog slikara Save i njegove majke Perside Šumanović moraju poštovati i da se to ne sme poremetiti. Rad na današnjoj sednici Skupštine, 8. po redu, prve ove godine, kao što je dnevni red predložen, radi se po tačkama vezanim za finansijske planove i programe rada ustanove kulture, direktni korisnika budžeta opštine Šid, kao i usvajanje statuta za ustanove kulture, finansijskih planova za mesne zajednice opštine Šid. Ono što je važno za njih da su svi usklađeni sa zakonom i sa donešenim budžetom opštine Šid i kao takvi će biti realizovani tokom 2021. godine. Sam rad na Skupštini kao i svaki put jedan konstruktivni, pravi skupštinski, da tako kažem, sa svim onim što zasedanje Skupštine podrazumeva, kako od izveštavanja po tačkama, tako i po pitanjima, sugestijama, kritikama i svemu onome što odbornici iznose u svojim mišljenjima po svakoj od tačaka koje su predložene. Na današnjoj sednici data je i saglasnost Skupštine opštine Šid, predsedniku opštine, opštinskom veću, opštinskom pravobranilaštvu i opštinskoj upravi na finansijske planove kao direktnim korisnicima javnih sredstava za 2021. godinu. Program rada i finansijski plan za 2021. godinu također je usvojen za svih 19 mesnih zajednica.